بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام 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 ستوديو يسوى قلدالس تلفزي 5 ووي مبارك رمزانسكي نوچنا يمولي مزيشن الله جلشانو دا بريمي بوست i sadake i sva druga dobra djela koje radimo ovim mubarek danima. A nakon toga želim da podijelim jednu misao sa svima vama u toku ovog Ramazana. Naime, o čemu se radi? Neki dan je stigla poruka u kojoj je jako lijepo izražena naša potreba za Kur'anom i koliko nama Kur'an donosi dobra u naš život. U svakom smislu, u smislu oživljavanja srca, u smislu oživljavanja duše, imana i svega drugog. Međutim, razmišljao sam zašto Kur'an ne daje plodove kod mnogih od nas u onolikoj mjeri koliko bi trebalo. I onda sam sličnu misao, ako ne istu, našao kod našeg alima Ibnul Džauzija. A Ibnul Džauzij je alim koji je živio u 6. hidžreskom vijeku i koji je poznat pod nazivom Imam Vajza. Bio je vajz ummeta. Počeo je govoriti vazove od svoje 7. godine, kao dijete, i do kraja života. Preko njegovih vazova Islam je primilo na stotine hiljada nemuslimana toga doba u 6. vijeku, a muslimani koji su se okoristili od njegovih vazova, ne zna im se broja. Taj naš alim, rahime Allahu ta'ala, ima jednu knjigu, zove se Sajidul Hatir, lov na misli. Bilježio je misli koje mu dođu i svoje razmišljanje o pojavama, o životu, o šerijatu, o vjeri i tako. Jedna misa koja ga je okupirala u to doba je bila: zašto ljudi ne reaguju na vazove kako bi trebalo? I zašto vazovi imaju tako kratko dejstvo kod ljudi? To je pitanje. Nije pitanje postojanja Kur'ana među nama. Nije pitanje postojanja sunneta među nama. Nije pitanje ni postojanje uleme među nama. Nikada više uleme nije bilo kod bosanskog naroda. Raznih profila, raznih vrsta, i nikada se nije više govorilo, pisalo i čitalo o vjeri. Od sredstava javnog informisanja do interneta, do novina, knjiga i svih drugih sredstava do koje ljudi naime dolaze. Šta je problem? Šta je problem? Pa plod nije kakav bi trebao biti. E, o tome govori Ibnul Džauzi. Ja želim tu misao da podijelim zajedno ovu noć sa svima vama i da kažem nešto u vezi sa tim. Ibnul Džauzi kaže ovako: smatram da za tu pojavu, to jest slabije reakcije ljudskih srca na vazove, na Kur'an, na hadise i tako dalje, smatram da za to postoje dva glavna razloga. Prvi razlog je što, ti vazovi, ta priča koja se govori, oni su, kaže, poput bića. Dok bić radi, osjeti se. Čim prestane, prestane uticaj toga. A drugi razlog koji je važniji, kod kojeg ja želim da zastanem, kaže ovako: da bi vazovi, da bi Kur'an, da bi sunnet uticao na naša srca, moraju se otkloniti prepreke. Podvucimo ovo prepreke.
šta on misli pod preprekama. Pa je pojasnio, prepreke su dunjalučke potrebe. Posao, porodica, komšije, prijatelji, egzistencija generalno je jedna od prepreka kada naše srce ode daleko. I onda mu je potrebno vrijeme da se vrati. To je bilo, pazite, čovjek priča o tome, o toj prepreki 600. hidžreske, odnosno 550. odnosno polovinom 6. vijeka. Prošlo je od toga 800 godina. Šta mislite, kakve su naše obaveze danas, 800 godina kasnije, u odnosu na njihove obaveze tada? Koliko su veći, koliko su zahtjevi života, egzistencije mnogo veći i koliko nas više odvlače od Kur'ana i kur'anskih vazova. To je prvo. I drugo što bih ja dodao na govor Ibn Džauzija, što je naša današnja realnost, a nije bila u to doba, to su razne vrste grijeha zvučnih koje nam obuzimaju i stavljaju prepreke na sluh, a i grijeha očima koje nam stavljaju prepreke na vid. Prije 800 godina takvih stvari nije bilo među njima. Danas, mi na svakom koraku oko nas, mi živimo praktično, saživjeli smo se sa tim. I to su postale naše prepreke, mimo redovnih koje ljudi imaju inače, o kojima Ibn Džauzi govori, mi danas imamo novu prepreku. A to je toliko grijeha oko nas koje nam začepljuju sluh, pa ne čujemo dobro Kur'an kako treba, ili nam stavljaju perdu na vid, pa ne vidimo dobro što bi trebali vidjeti. Ajeti prolaze pored nas, ko na traci, a mi slijepi kod očiju. Zašto? Poslušajmo suru Kaf, u kojoj uzvišeni Allah Dželešanu govori o tome ko je spreman da primi kuransku pouku. Inne fi zalike le zikra لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهيد. Tri uslova. Zaista je u ovome što smo rekli, znači što je navedeno u suri Kaf od početka do kraja, jer ovaj ajet je na kraju suri Kaf. Zaista u tome što smo rekli je pouka za one koji imaju otvoreno srce. Ili slušaju otvoren sluh i prisutni su otvoreni. To je naš problem danas. Mi danas imamo problem da su nam srca zatvorena, zapušeni su prolazi do srca. Jer koji su prolazi do srca? Prolazi do srca su sluh i vid. I ako mi začepimo sluh, bude gužva tu praktično, kao na autoputu, imate autoput, i ako je začepljenje, gužva, sporo se ide, džaba je, ne možeš doći. Znači, začepljeno je to od puno slušanja, puno i puno gledanja nekih stvari, ne mogu kuranske poruke da prođu, da se probiju do srca. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ela inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ela wa hiya al qalb." U našem tijelu ima jedan organ, ako je dobar, dobro je cijelo tijelo. Ako je loš, loše je cijelo tijelo. To je srce. Put do srca su, ponovo ponavljam, sluh i vid. Zašto Allah Dželešanu toliko često u Kur'anu spominje blagodat sluha i vida? Jer to su putevi za uputu. I zato naši učenjaci kada to porede kažu ovako. Srce vam je kao posuda. Uši
i oči su putevi, kanali do srca. A jezik je kao ona velika kašika, kutljača, zovu je na nekim mjestima. Ona grabi samo što je u srce došlo preko sluha i vida. I to vam je tako. Prema tome, naš problem, ponovit ću još jedan put, to smatram ja lično, nije problem u nedostatku čitanja, izgovaranja Kur'ana, recitiranja Kur'ana, tumačenja Kur'ana, kako hoćete. Spominjanja hadisa, spominjanja vazova, divnih vazova iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, pa i šire iz dijaspore i tako dalje. Puno je toga. Ali je problem što su putevi do srca zakrčeni. Gužva. Ne može da dođe to gdje bi trebalo i onda da da plodove koje bi trebalo. Dobro. Šta je rješenje za to stanje? Prvo. Odmori sluh, odmori vid. Odmori sluh i odmori vid. Pusti ga malo. Da se osami, da dobije priliku da prodiše. A onda dozvoli Kur'anu da uđe. Kur'an je sam po sebi snažan, jak i dovoljno da svako srce koje je dodirnje imalo onoga oživi. U to nemojte sumnjati. Ali dozvolite mu da dođe i priđe do srca. Napravite mu put i rezultati će biti čudo. I to je kuranska mučica. To je misao koju je Ibnul Džauzi spomenuo još prije 8 vijekova. Ja sam pokušao da dočaram tu misao, da je prilagodim ovom našem vremenu. Ako sam uspio, drago mi je. A ako nisam, molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da oprosti i Ibnul Džauziju, i meni, i svima nama u ovim mubarek danima. Sve vas ponovo selam i mi želim se najbolje za ove mubarek dane i da i ove izolacije što prije prođu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.